U okviru predtakmičenja, odnosno kvalifikacija za ovogodišnji 57. sabor trubača u Guči u Požegi je održano nadmetanje za pionirske i omladinske orkestre. Za najbolji pionirski orkestar je proglašen Orkestar Dragačevski podmladak iz Guče, a za najbolji omladinski orkestar Orkestar Braće Ilić iz Požege. Prema oceni stručnog žirija, najbolji trubač među pionirima je bila Maja Ilić iz Orkestra Maje Ilić iz Požege, dok je najbolji trubač omladinac bio Miroslav Đunisijević iz Orkestra Miroslava Đunisijevića iz Arilja. Najboljim orkestrima i trubačima su pripale nagrade koje su ručili predsjednik opštine Požega Đorđe Nikitović i predsjednica Skupštine opštine Verica Bogićević. Pored ovih orkestara za finalno takmičenje u Guči plasirao se i orkestar Uroša i Ognjena Vasiljevića iz Požege, koji je, iako prvi put, imao zapažen nastup. Uz pokroviteljstvo opštine Požega, organizator ovog predtakmičenja je bila Požeška turistička organizacija, a pored trubača, publika na prepunom Požeškom trgu je mogla da uživa i u revijalnom delu u kome su učestvovali zdravičar Mladomir Protić, književnik Milijan Dika Despotović, KUD Momčilo Tešić i KUD Knjaz Miloš.